Medina. More Medina. To su dvojica. Carter, gas is closing in. Target spotted. Ovo, gdje lijevo gađa. Bravo. Kako dobro jebe, ti ne mogu vrat. Ovo, pa lijevo mi. Here, from the next station. Jedna mi je došao tu ispred. Evo tu je fara dole. Tu je na podu, leže. Pazi, tu su. Ješ, da sam imao armore, da sam imao armore. Hodi brzo, brzo, brzo. Brzo. Dole ti ja. Brzo me hile. Pa, pa. Evo, da jeba. To. I'm hit! Idemo gore. Down. Evo ih, šuti. Target spotted. Ti vajp. Down. On sam se ja davno. Bez drugi, kurva. Čekaj, čekaj, nemoj me trča, čekaj, čekaj, čekaj. Još jedan je nutra. Pa fuck. Jeben tu trok. Vrijem da je zgrada. Kada da li nam on je stigna aktivirat C4? Pa ti to ga ima. Tu ili gore na pasu. Sniper se puca, odi ljevo desno. 6 sekundi. 3, 2, 1. Odi sad u pao zgrada. Bravo. Uuu, team wipe! Ješi! Tu su luta, frajere. Enemy movement! Idemo, ej. Tu je frajere. Under 10 to go, keep up! Fuck! Come on! Ej, tu je luta, frajere. Show, ej!